Radovi na kanalizacionoj mreži u selu Kobilje ušli su u završnu fazu. Vrednost radova iznosi 880.000 evra. Izvodi ih preduzeće telekomunikacija Blace, a finansiraju se kreditnom linijom Nemačke KfW banke. Radovi u dužini od 7.760 metara započeti su prošle godine u julu i u okviru faze 3. Odvijali su se predviđenom dinamikom. Sada smo ušli u završnu fazu gde se izvode radovi na iskopu glavne linije u dužini od 50 metara u pravcu sela Stanci. Kanalizaciona mreža u Kobilju se spaja sa kolektorom B koji je spojen sa glavnim kolektorom A koji ide ka postrojenju za prečišćavanje otpadnih voda. I nakon svih ovih radova uslediće će asfaltiranje trase, odnosno vraćanje u prvobitno stanje. Izvođač radova je telekomunikacija Blace, a radovi se finansiraju kreditom iz KfW banke u vrednosti od 880.000 evra. Osim pomenutih, javno-komunalno preduzeće Vodovod Kruševac otpočelo je radove na rekonstrukciji kanalizacione mreže u ulici Petra Kočića u Kruševcu.